Lider Čečenije se oglasio putem Telegram kanala. Čečenske jedinice eliminisale su diverzantsku grupu u pograničnoj oblasti u blizini Belgoroda, saopštio je predsjednik Čečenije Ramzan Kadirov. Protivnik je pokušao da se sakrije u jednoj od napuštenih zgrada gde su planirali da uspostave vatreni položaj. Vazdušno izviđenje je otkrilo njihovu lokaciju, a zatim je artiljerija brzo eliminisala neprijatelja, naveo je Kadirov na Telegram kanalu prenosi TAS. On je istakao da je stručan i efikasan rad čečenskih jedinica pomogao da se diverzantska grupa ne probije preko granice.